to ocenjujete i da li je to suštinska promena koju ova vlada donosi? Proizvodnje, mi tri ne možemo izuzeti, zato što nemamo sistem, ali vidimo da
ulažemo u taj sistem, da li ulažemo u laboratorije, da li ulažemo u inspekcijski sistem, da li ulažemo u standarde, to apsolutno ne postoji, postoji ni deo, ni deo budžeta koji će za to. Znači, evo, ako se opet da se reče taj primjer Hrvatske, znači Hrvatska sad dolazi u Europsku uniju sa 910 registrovanih objekata u Europskoj uniji za poslovanje u Europskoj uniji. Mi smo sada na nivou 20, oni su pre 2007. su bili na nivou 150. Možda su ušli 100-300 miliona da bi digli na nivou. Mi smo sada su sa 900 objekata ili sa 600, sa 500. Što ja mi kažu, ne može da smo ušli ove 2010. to je 300. Jer sam, cijel taj post prolaz, mi se koncentrišemo na neke ove